Poštovani gledaoci, dobroveče, ja sam Zana Đubur, u Dnevniku 3 gledajte. Rudari Zeničkog rudnika ne odustaju od štrajka glađu. Događaji u Mostaru narušili odnose između SDP-a, BiH i naše stranke. Neizvjesno rješenje političke krize u Bosansko-Podrinjskom kantonu Goražde. Mađarska, pored Ruske, nabavlja i kinesku vakcinu. Rudari Zeničkog rudnika mrkog uglja i dalje su u štrajku glađu i ne odustaju od zahtjeva. Rudari su stupili u štrajk jer ne mogu ostvariti pravo na isplatu penzije jer im preduzeće nije uplatilo doprinose. U preduzeću su im rekli da ne mogu izvršiti uplatu penzionom osiguranju Federacije BiH jer im je blokiran račun. Za sutra je najavljena protestna okupljanja rudara u rudnicima Breza i Zenica. Hajmo reći da su u nekom stabilnom stanju, nisu baš sad da kažu da su toliko ugroženi, ali osjeća se već umor i opada koncentracija, ljudi su, ima tu stari ljudi s visokim pritiskom, srce je problem. Nakon prekida jučerašnje sjednice Gradskog vijeća u Mostaru, stvari su mnogo jasnije. U prvom krugu glasanja najviše su glasova imali kandidati HDZ-a, BiH i Koalicije za Mostar. Tako su ušli u drugi krug, dok se u opozicijskom BiH bloku dogodio raskol koji bi mogao značiti početak kraja saradnje SDP-a, naše stranke i prve mostarske stranke u ovom gradu. Nakon ponavljanja prvog kruga glasanja za gradonačelnika, prva mostarska partija nominirala je Arvana Zalihića za četvrtog kandidata. Vođeni matematikom kojom bi uz potporu vijećnika BiH bloka i koalicije za Mostar u konačnici sa 18 glasova mogli pobijediti HDZ-ovog Marija Kordića, tražili su 5 dana za dodatne konzultacije, što im nije omogućeno. Na kraju je izostankom očekivane podrške naše stranke Zalihić zajedno sa 4 vijećnika koji su ga podržavali napustio sjednicu i ostao bez glasova. SDA-u je jasno bilo da čim uguraju, da tako kažem, Guzina u drugi krug, da je Kordić gradonačelnik, zato što matematički, po onome što se vidjelo na javnom glasanju na prvoj konstituirajućoj sjednici, se jasno vidi da Kordić ima dovoljan broj ruku da bude izabran za gradonačelnika Mostara. Prekinuta sjednica u onom momentu kad su u drugom krugu bili Guzin i Kordić, jer to garantira pobjedu Kordiću. Koalicija za Mostar pozvala je sutra BiH blok na nove pregovore u kojima nude programsku koaliciju u zamjenu za podršku Zlatku Guzinu za mjesto gradonačelnika. SDP za ulazak u pregovore između ostalog traži da 4 vijećnika koalicije zbog izbornih krađa vrate mandate, odluku o zatvaranju uborka, reviziju gradskih financija od 2012. te promjenu statuta grada. Podršku Guzinu danas je dao i Šefik Džaferović. Postoji jedna grupacija probosanski orijentiranih političkih stranaka koja ima 18 vijećnika, to je većina u Mostaru. Čak i uz podršku SDP-a i prve mostarske partije upitno je hoće li Guzina podržati 2 vijećnice iz naše stranke. U tom slučaju Guzin bi imao 16 ruku, Kordić 14 i sve bi ovisilo o glasovima 3 vijećnika HRS-a. Nije upitno da će prva mostarska partija glasati za gospodina Guzina, vrlo moguće da će i SDP. Ostaje još upitno hoće li gospođa Baralija i centralna osoba je gospođa Čavar, također iz naše stranke. To bi onda moralo znači da mi idemo u koaliciju, BiH blok da ide u koaliciju sa SDA. Ja nisam pristalica tog načina koaliranja. Jednostavno, ne bih podigla ruku za takav način. U slučaju da u trećem krugu kandidati imaju isti broj glasova, statut nalaže da gradonačelnik postaje onaj mlađi, u ovom slučaju HDZ-ov Mario Kordić. Manevarskog prostora za postizanje novih dogovora je sve manje, budući da drugi krug glasovanja počinje već sutra. Šta su donijeli novonastali politički odnosi unutar BiH bloka? Primjer Mostara pokazao je da nesuglasica ima između partnera. Ali je li to dovoljno da njihova saradnja bude ugrožena i u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine? Dio stranaka iz BiH bloka mišljenja je da je koalicija stabilna, naročito kada je riječ o kantonu Sarajevo.
Nakon dešavanja u Mostaru jasno je da postoje trzavice na relaciji SDP naša stranka. Logično postavljamo pitanje kakva je sudbina BH bloka u ostalim područjima gdje okupljene stranke djeluju zajedno u Unsko-sanskom, Tuzlanskom kantonu i kantonu Sarajevo. Borba za poziciju čini se važnija je od stranačkih i partnerskih odnosa. Za prvog čovjeka SDP-a, kako navodi za pojedine medije, ovo je priča o čistom računu i SDP nije ugrozio četvorku. Predsjednik te stranke Nermin Nikšić kaže da njima nije važno samo u Sarajevu imati vlast po svaku cijenu, a u drugim dijelovima se igrati politike. Nisu klimavi odnos u BH bloku, mi imamo razne razmjerice, ali sigurno da ovdje je Sabina Čudić, dakle predsjednica glavnog odbora naše stranke, malo površno i brzopleto reagovala, ali siguran sam da to neće ugroziti budućnost BH bloka u mnogim kantonima i da će ta koalicija i dalje ostati stabilna. Kakav će biti stav naše stranke bit će poznato nakon što večeras bude održana sjednica predsjedništva stranke. Tokom dana niko nije bio raspoložen komentarisati protekla dešavanja. Brzopleto ili ne, jučer je konkretna, bar na društvenim mrežama, bila Sabina Ćudić, predsjednica glavnog odbora naše stranke. Iskreno mi je žao što je SDP pokleknuo pritiscima i na ovaj način odlučio srušiti BH blok u Mostaru te dovesti u pitanje saradnju širom Bosne i Hercegovine. Iako Narod i pravda nije imao svoju listu za Mostar, važna su karika BH bloka. Predsjednik Elmedin Konaković ističe da iako postoji novi zaplet i unutrašnji problemi, ne postoji mogućnost da se mostarski scenarij prenese i na ostale dijelove u kojima ove stranke učestvuju zajedno. Posebno se to odnosi, kaže, na kanton Sarajevo, jer tu je sve crno na bijelo. Neće se tresti Sarajevo, zato što Sarajevo ima svoju platformu i dokument koji sve strane potpisnike obavezuje i nije tako lako napustiti takvu priču. Ceh napuštanja takve priče platili su DF i SBB već na prošlim izborima i ne mislim da bilo kome može past na pamet da jednu poprilično stabilnu i vladu i politiku u kantonu Sarajevo na ovaj način ljulja ili prenosi ta dešavanja iz Mostara. Hoće li se odnosi SDP-a i naše stranke dalje pogoršavati ili će ipak preovladati dogovor, brzo će se pokazati jer pred partnerima je još zadaća, a ni sljedeći izbori nisu daleko, već iduće godine. Politička kriza u Bosansko-Podrinjskom kantonu Goražde se nastavlja. Nakon turbulencija oko ministra unutrašnjih poslova ovog kantona, sada se nastavlja sukob vladajuće većine i opozicije. Trenutno obje strane tvrde da imaju svoju predsjedavajuću skupštine. Koliko je slatka vlast? Najbolji primjer je Bosansko-Podrinjski kanton Goražde. Naime, ta županija trenutačno ima dvije predsjedateljice skupštine. Dalibor Kamilović smatra kako je ona predsjedateljica s obzirom na to da je novoizabrana Aida Sirbubalo izglasovana na, kako tvrdi, nezakonitoj 10. izvanrednoj sjednici skupštine i da je klub Srba iskoristio instrument vitalnog nacionalnog interesa na 9. izvanrednoj sjednici. Zato što ta sjednica po poslovniku nije validna jer nije zakazana na način kako to naš poslovnik predviđa. Tako da te odluke koje su donešene na toj 10. vanrednoj sjednici ne mogu izazvati pravno dejstvo. Stranke vladajuće većine pak tvrde kako je Aida Sirbubalo legalno izabrana, pozivajući se na poslovnik ove županije. Ispred kluba Hrvata Edin Fejzić tvrdi kako oporba blokira rad većine kojoj pripada. U skladu sa Ustavom Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde i poslovnika Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde, na osnovu člana 10 istog poslovnika, gdje i zamjenici kao i predsjedavajuća skupštine imaju pravo sazvati i redovnu i vanrednu skupštinu. Naredni tjedan je nova sjednica. Tko će predsjedavati? Očito morat će se dogovoriti ko će onaj. Kako će to uspjeti, ja ne znam. Ne znam. Slučaj dvije predsjedateljice u Skupštini Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde komentirao je pravnik, koji smatra kako se 10. sjednica na kojoj je izabrana Sirbubalo trebala odgoditi, s obzirom na to da se čeka presuda Vijeća za zaštitu vitalnog interesa Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. U slučaju pokretanja bilo kojeg postupka pred Ustavnim sudom Federacije, potrebno je po spornom pitanju obustaviti bilo kakve dalje procedure. Ali odluka Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine se uzaludno čeka, jer je sud obavijestio klub Srba u Bosansko-Podrinjskom kantonu Goražde da Vijeće za zaštitu vitalnih interesa ne može rješavati predmet jer nije u punom sazivu. Tako sada nitko ne zna kako će se cijela situacija razriješiti, jer je popuna sudaca u Ustavnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine dio višegodišnjeg neslaganja SDA i HDZ-a BiH na razini federacije.
Zadatak broj 1 za novo rukovodstvo Visokog sudskog i tužilačkog vijeća bit će popravljanje slike o BiH pravosuđu i reforme po evropskim standardima. Dok se kuju veliki planovi, novi predsjednik nije ni stigao da zagrije fotelju, a već se našao na udaru kritika da je dio struktura koje su narušile nacionalni balans u pravosudnim institucijama na nivou države. Dok se ne vrati povjerenje građana, neću biti zadovoljan. Tako je svoje obraćanje medijima uz izvinjenje što to nije učinio odmah nakon što je izabran počeo novi predsjednik Visokog sudskog i tužiločkog savjeta. Halil Agumdžija najavio je bolje dane za savjet i BiH pravosuđe. Veliki procenat nosilaca pravosudnih funkcija svoju dužnost obnaša u najboljoj vjeri sa integritetom. Sve to kvari slika ovih nekoliko afera koje smo imali, koje ćemo nastojati riješiti i uradit ćemo sve da se to u budući ne dešava. Sličnog stava su i potpredsjednice. Sana Lagorošanović, Butigan i Biljana Simeunović smatraju da će predsjedništvo VSTS-a sa dvoje sudija i jednim tužiocem imati snage i sposobnosti da pokrene promjene. Treba da budemo intenzivni, da sarađujemo sa tužiocima, sa sudijama, da svi skupa, eto običnim riječima da kažem, zasučemo rukave i da krenemo aktivno u borbu protiv korupcije, što bi bio prioritet u ovo vrijeme. Obećavam vam danas da će ovo predsjedništvo dati puni doprinos da pravosuđe u narednom periodu pokaže bolje rezultate. Izborom novog predsjednika isplivalo je pitanje nacionalnog balansa u pravosuđu. Lagumdža je pobijedio Srđana Forcu, sudiju iz Banja Luke, čime su predstavnici srpskog naroda, odnosno Republike Srpske, izgubili čelnu poziciju u savjetu. Kritike nisu izostale, uključujući onu bivšeg predsjednika VSTS-a. Nacionalni entitetski raspored rukovodnih pravosudnih funkcija, nivo Bosna i Hercegovina, Bošnjaci 5, Hrvati 2, ostali 1, Srbi 0. Federacija BiH 8, Republika Srpska 0. Ovo je najdirektnija posljedica prenošenja političkih bitaka na nivo BiH i težnja da se putem pravosudnog aparata BiH mijenja vlast u RS-u. U ovoj računici nema Zlatka Kneževića, predsjednika Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koji je Srbin i kome uskoro ističe mandat, nakon čega će ga zamijeniti predstavnik drugog naroda. Ategeltin nasljednik kao ključne funkcije u pravosuđu vidi glavnog državnog tužioca, predsjednika suda BiH i funkciju koju trenutno obnaša. Kaže, volio bi da prava svakog naroda mogu biti zadovoljena, ali za to nema dovoljno fotelja. Nemamo ni jednog Srbina na rukovodnoj funkciji od ove tri pozicije na nivou BiH. Smatram da je to izbalansirano. Imali smo dakle prethodne 4 godine situaciju da Bošnjaci nisu imali ni jednog predstavnika. Činjenica je da postoji nekoliko glavnih pravosudnih institucija na nivou države, sud BiH, državno tužilaštvo, Ustavni sud, pravobranilaštvo i VSTS. Činjenica je i da predstavnici konstitutivnih naroda neke od ovih funkcija posmatraju kao manje, a neke kao više bitne. Neki tome dodaju različite pozicije unutar ovih institucija i svako ima svoju računicu. No čak ni to u Bosni i Hercegovini nije neobično. Do kraja Dnevnika 3 pogledajte i ove sadržaje. UKC Sarajevo ispostavio srednjobosanskom kantonu račun za testiranje na koronavirus. Vlada HNK konačno počela razgovore sa zdravstvenim radnicima o novom kolektivnom ugovoru. Muzej savremene umjetnosti Republike Srpske večeras otvorio izložbu od galerije do muzeja. Federalna uprava civilne zaštite danas je potpisala novi ugovor sa kompanijom Verlab za verifikaciju 100 respiratora koje je prošle godine uvezla kompanija Srebrena malina. Ugovor je potpisan nakon ponovljenog tendera, a federalna vlada je na sjednici u Mostaru usvojila informaciju o epidemiološkoj situaciji u Federaciji BiH 8. februara te usvojila predložene naredbe i preporuke kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva koje stupaju na snagu sutra. Vlada je prihvatila izmjene i dopune plana vakcinisanja u Federaciji BiH koje će biti proslijeđene kantonalnim zavodima za javno zdravstvo i resornim ministarstvima. U Bosni i Hercegovini preminulo je još 15 osoba uslijed posljedica izazvanih koronavirusom. U posljednja 24 sata registrovano je najmanje 427 novih slučajeva zaraze.
testirano je 2645 uzoraka. Oporavilo se 1699 pacijenata. Od početka pandemije koronavirusa u Bosni i Hercegovini zaraženo je 125.123 osobe, oporavilo se 102.339 osoba, a umrlo je 4.868 osoba. Aktivnih slučajeva je 17.916. Vlada Srbije osigurala je 5.000 doza vakcina za imunizaciju protiv koronavirusa za zdravstvene radnike u Republici Srpskoj, što je rezultat ranijeg dogovora predsjedavajućeg predsjedništva BiH Milorada Dodika i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, saopšteno je iz Dodikovog ureda. Vakcinacija zdravstvenih radnika biće obavljena u Srbiji prema definisanim prioritetima u planu vakcinacije u Republici Srpskoj. Crnogorski institut za lijekove i medicinska sredstva odobrio je uvoz ruske vakcine Sputnik V. Odobrenje je izdato u skladu sa zakonom koji predviđa posebnu saglasnost za lijekove koji nisu registrovani u Crnoj Gori, ali u slučajevima poput pandemije predviđena je mogućnost uvoza takvih lijekova. Prve doze ruske vakcine u Crnoj Gori očekuju se naredne sedmice. Zbog straha od širenja novih sojeva koronavirusa, mnoge zemlje Evropske unije pooštravaju epidemiološke mjere. Njemačka kancelarka Angela Merkel upozorava da su nove mjere neophodne, te je kritikovala one koji zagovaraju njihovo naglo ukidanje. Uprkos zajedničkoj strategiji Brisela za nabavku vakcina, vlasti Mađarske pokrenule su nabavku i kineskih vakcina koje nemaju dozvolu Evropske agencije za lijekove. Ranije su nabavili i rusku vakcinu Sputnik V. Mutacija koronavirusa bila je tema današnjeg obraćanja kancelarke Angele Merkel u Bundestagu. Njemačke vlasti su produžile sve epidemiološke mjere do 7. marta. Izuzetak će biti pojedine djelatnosti poput frizerskih salona koji će moći raditi već od početka narednog mjeseca. Merkel je oštro odgovorila kritičarima koji se zalažu za ukidanje mjera. Idemo u borbu protiv virusa. To je naš neprijatelj koji ne prati datume već brojeve zaraženih, kao i to kako se infekcija širi. I u drugim zemljama Evropske unije pooštravaju se epidemiološke mjere. U Atini su zatvorene škole i većina trgovina, a mjere će na snazi ostati do kraja februara. Mađarske vlasti su naručile nove količine ruske vakcine, iako ona nije dobila dozvolu Evropske agencije za lijekove. Iz Budimpešte poručuju da je zaključen ugovor sa kineskim proizvođačem vakcina koji također nema dozvolu u Evropskoj uniji. Dogovorili smo sa Rusijom kupovinu 2 miliona doza vakcine Sputnik V, što će nam omogućiti vakcinaciju milion ljudi. Dogovorili smo kupovinu pola miliona vakcina i sa kineskim Sinopharmom, koje očekujemo naredne sedmice. To je najsigurnija vakcina u smislu da je njome vakcinisano više od 30 miliona ljudi u svijetu. I Svjetske zdravstvene organizacije ponovo upozoravaju da borba protiv pandemije mora biti sveobuhvatna. Siromašne zemlje ne smiju biti zapostavljene pri dodjeli vakcina protiv COVID-19. Vakcine nude najbrži način za izlazak iz pandemije, ali samo ako osiguramo da sve zemlje, bez obzira na njihovo materijalno stanje, imaju pristup vakcinama. Nepravedan pristup vakcinama može biti poguban. Što se duže virus zadržava, to je veća opasnost od mutacije. I dok brojne zemlje Evropske unije idu u zatvaranje, susjedna Hrvatska se odlučila za ublažavanje pojedinih mjera. Teretane, fitness centri, kafići koji služe takozvanu kafu za ponijeti će moći raditi od 15. februara. Djeci će biti dozvoljeno pohađanje radionica i nastave u školama za strane jezike. Ipak velikih ublažavanja mjera za sada neće biti, poručili su hrvatski zvaničnici. Članovi italijanske stranke Pokret 5 zvijezda sa skoro 60% glasova podržali su inicijativu da budući premijer te zemlje bude Mario Draghi. Pokret 5 zvijezda je među najvećim političkim strankama u Italiji, tako da je njihova podrška vjetar u leđa mandataru, javili su tamošnji mediji. Mario Draghi, bivši direktor Evropske centralne banke, početkom februara dobio je mandat da sastavi novu vladu nakon što je vlada Matteo Salvinija izgubila povjerenje većine u parlamentu.
Američki predsjednik Joe Biden i kineski predsjednik Xi Jinping po prvi put su telefonski razgovarali otkako je Biden preuzeo predsjedničku funkciju, saopšteno je iz Bijele kuće. Tokom razgovora koji je trajao 2 sata, Biden je poručio da je otvoren i slobodan region Indo-Pacifika jedan od prioriteta njegove zemlje, dok je kineski predsjednik kazao da bi pogoršanje odnosa Kine i SAD-a bilo pogubno za obje zemlje, te da bi se trebali uspostaviti mehanizmi za prevazilaženje nesporazuma. Za pacijente iz Srednjobosanskog kantona više nema besplatnog testiranja na koronavirus u Univerzitetskom kliničkom centru Sarajevo, koji je zatražio od kantona da retroaktivno plati troškove PCR testiranja za pacijente iz tog kantona. Tražili klinički centar i naplatu testova koje je donirala federalna vlada. Više u priči kolege Duška Pucara. Za pacijente iz Srednjobosanskog kantona više nema besplatnog testiranja na koronavirus u kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Naime, Sarajevski klinički centar je zatražio od vlade Srednjobosanskog kantona da plati troškove PCR testiranja za pacijente iz tog kantona od početka pandemije do danas. Mi smo dobili dopise ministarstva i Zavod za zdravstveno osiguranje, gdje oni potražuju za 10.000 testova nekakva sredstva, mislim ta sredstva da se plati ti testovi. Znači sad kad bi se to ugrubo preračunalo, to bilo negdje između 1,5 milijuna i 2 milijuna maraka. Zbog toga će, kaže ministar, tražiti sastanak sa federalnim ministrom zdravstva. Iđe mi na bježimo da platimo, ako smo nekom nešto dužni, dosta smo uvijek s njima sve plaćali, ali treba da to bude samo realno u okviru onih da se zaista troša testa. Klinički centri su, kaže premijer, dobili značajna sredstva od vlade Federacije BiH, pa i dobar dio doniranih testova. Sad kad smo dobili da se to mora fakturisati, to su ogromna sredstva, bili smo iznenađeni takvim stavom kliničkih centara. Ono što je donirano i ono što je vlada Federacije odobrila, ne bi trebalo ulaziti u cijenu. Kantonalni zavod za javno zdravstvo je u međuvremenu otvorio vlastiti laboratorij i sada mogu testirati oko 350 pacijenata dnevno. Građani s kojima smo pričali kažu kako se donirani testovi ne bi smjeli naplaćivati. Donirani testovi ne treba plaćati. Već ako su donirani, to ne treba i ponovo plaćati. Pa ako su donirani, zašto bi plaćao? Pa ne bi trebalo to plaćati. To je, ako je donirano, zna se šta je pacijent. Ne bi trebalo. Hoće li SBK i moguće i drugi kantoni morati retroaktivno platiti testiranje svojih građana, ostaje za vidjeti. Nakon niza protesta i nesuglasica, prvi put za stol sjeli su pregovarački timovi Sindikata zdravstvenih radnika i vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona. Iz vlade se niko nije očitovao, dok su predstavnici sindikata još jednom naglasili da neće odustati dok ne potpišu kolektivni ugovor. Traže povećanje koeficijenta, a ne postotak kako je vlada do sada predlagala, odnosno žele linearno povećanje svim radnicima, jer će se tako, kako tvrde, ispraviti diskriminacija koja je prije 2 godine napravljena zdravstvenim radnicima. Sve do potpisivanja kolektivnog ugovora generalni štrajk ostaje na snazi. Sljedeći sastanak bit će održan za najkasnije 10 dana. Zbog obilnih padavina, vodostaj Drine u blagom je porastu. U Zvorniku, Goraždu, Novom Goraždu i Ustikolini voda je poplavila poljoprivredna zemljišta uz obalu. Došlo je i do porasta visine vodostaja na svim vodotocima na području kantona Sarajevo, a zabilježeno je izlijevanje rijeke Bosne i Željeznice iz korita na lokalitetu opština Iliđa i Novi Grad. Vodostaj rijeke Une u Bihaću jutros je iznosio 108 cm, što je za 8 cm više od kritične tačke. Vodostaj Sane u Sanskom mostu iznosi 221 cm. Prema podacima civilne zaštite Unsko-sanskog kantona nisu zabilježena plavljenja. Iz civilne zaštite očekuju stagnaciju i opadanje vodostaja ako ne bude padavina u narednim danima. Muzej savremene umjetnosti Republike Srpske večeras je otvorio izložbu Od galerije do muzeja, kojom obilježava 50 godina od svog osnivanja. Riječ je o multimedijalnoj izložbi dokumentarnog karaktera koju čini izbor iz bogate i raznovrsne muzejske dokumentacije prikupljene tokom 5 decenija.
kao rezultat višemjesečne selekcije te obimnog rada na digitalizaciji muzejske dokumentacije, Banja Lučanima će biti omogućeno da pogledaju izložbu koju Muzej savremene umjetnosti Republike Srpske obilježava svojih 50 godina postojanja. Izuzetno nam je važno da izložbom od galerije do muzeja, koju smo pripremili kako bi predstavili naš 50-godišnji rad, pokažemo kontinuitet razvoja ove ustanove. Priča o muzeju započinje rijetkom fotografskom građom vezanom za akciju solidarnosti likovnih umjetnika Jugoslavije i svijeta, pokrenutog nakon katastrofalnog zemljotresa 1969. godine, što je prethodilo osnivanju tadašnje umjetničke galerije. Današnji naziv nosi od 2004. godine. Govorimo o istorijatu muzeja, o tome kako smo mi nastali, o toj velikoj tragediji u Banja Luci 69. koja je pokrenula tu akciju solidarnosti, kojim je pokrenuta kolekcija Muzeja savremene umjetnosti, da bismo poslije prešli na neke od najznačajnijih tačaka u istorijatu muzeja. U nekoliko tematskih cjelina zamišljenih da ispričaju istoriju ove ustanove kroz 5 decenija, izložbu čine fotografije, videomaterijali, publikacije, plakati te vrijedna umjetnička djela koje ovaj muzej čuva. Ja bih zaista čestitala svima onima koji su učestvovali u samom razvoju od galerije do Muzeja savremene umjetnosti, jer svaka godina i svaki čovjek koji je utkao svoje znanje, svoju umjetnost, svoju stručnost u Muzej savremene umjetnosti Republike Srpske čini upravo to što je ova ustanova danas. U okviru izložbe posebno izdvojena cjelina posvećena specijalnim programima za razvoj publike, pri čemu je kreirana interaktivna soba za djecu prema motivima ilustrovanja knjige Tajni život muzeja. Toliko u Dnevniku 3, za kraj još jednom vijesti dana. Rudari Zeničkog rudnika ne odustaju od štrajka glađu. Događaji u Mostaru narušili odnose između SDP-a, BiH i naše stranke. Neizvjesno rješenje političke krize u Bosansko-Podrinjskom kantonu Goražde. Mađarska, pored Ruske, nabavlja i kinesku vakcinu.